Ekipe službe za puteve grada Šapca ocinuju su na terenu. Sneg se čisti prvo sa puteva prvog prioriteta, kako ne bi došlo do zastoja u saobraćaju. Do sada je bačeno preko 100 tona soli na kolovoze, u gradu i na selu, kako bi se sprečilo stvaranje leda. Mi trenutno imamo tri ekipe u gradu koja čiste gradske ulice i to će raditi sve dok ne stane sneg, odnosno dok se ne očiste ulice one koje su u planu održavanja. Dok smo u toku noći imali 8 ekipa na seoskom području, svi autobusi su se obraćali po redu vožnje, samo jedna linija bila skraćena u Bukoru, ali mislim da ćemo i to mi rešiti u toku dana i po planu imamo nameru da nakon prestanka padavina, a očekuje se to oko 1-2 sata da će se desiti, da ponovo te ekipe pošaljemo i da još jedan puta očistimo opštinske puteve na seoskom području. Građani se zbog otežanog kretanja u saobraćaju najčešće prevoze taksi vozilima. Taksisti kažu da ovih dana ne mogu da stignu da odgovore na sve pozive. Kako je stanje na putevima? Kakvi su uslovi vožnje? Pa, nisu loši, mada mogli biti bolji. Je li očišćeno sve? Pa, ponegde, ponegde, glavne ulice jesu. Koliko imate posla, koliko vas zovu ljudi ovih dana? Pa, zovu oni mnogo više, ali ne možemo mi da postignemo da to ispoštujemo, pošto sporije se kreće, klizavo je malo i tako. Nije loše. Ovdje u lokalu, dalje ne znam. Jeste vozili na selo? Ne. Iz preduzeća za puteve Valjevo kažu da su svi putevi prvog reda pod malim snegom, a na regionalnim je primetan ugažen sneg do 5 cm. Uglavnom su svi putni pravci prohodni i posuti rizlom i solju. Vozači u Šapcu kažu da je stanje na kolovozu prohodno, iako se saobraćaj odvija dosta usporeno. To je posebno primetno na seoskim putevima, gde snega ima u većoj količini. Jedina povoljnost je to što meteorolozi za naredne dane najavljuju porast temperature. Vidjet ćemo kakva će situacija biti u narednim danima.